Svakog 30. maja u Prijedoru ista slika. Gradonačelnik i Srpska boračka udruženja obilježavaju dan odbrane grada. Povratnici i aktivisti nose bijele trake u znak sjećanja na stradale Bošnjake i Hrvate. I jedni i drugi istog dana pričaju o ratu u Prijedoru 1992. godine. Potpuno različitu priču. Srpska većina, ali i vlasti i danas tvrde da su rat počeli 22. maja na punktu u Hambarinama muslimani koji su tada bili većina u gradu. Tada su ubijena dva pripadnika Vojske Republike Srpske. Nakon toga, krizni štab traži predaju naoružanja. Otvaraju se logori za nesrbe, Trnopolje, Keraterm. Pucnjava, ubijstva i ranjavanje nastavljaju se do 30. maja, kada dolazi do novog sukoba koji će biti uvod u stradanja hiljada civila. Tog 30. maja 1992. godine sam ranjen od strane muslimansko-hrvatskih snaga, dobro organizovanih, koje su ušle iz raznih pravaca u miran grad do toga jutra. S namjerom da zauzmu određene institucije. Do mog ranjavanja grad je bio potpuno miran. Miran, nikakve trake. Tu je bilo i muslimana, i Srba, i Hrvata. Niko dirao nije nikoga. Do tog jutra. Nema potrebe za strah i paniku, a od građana koji su vojali Srpske republike Bosne i Hercegovine traži se da na svoje kuće na vidnom mjestu istaknu bijele zastave. Jesu li bijele trake bile dokaz namjere predstojećeg zločina ili pak poziv na lojalnost i predaju oružja? I o ovome u Prijedoru 24 godine nakon dvojako govore. Nekako kako god čovjek se postavi, dođe do zaključka da je obim zločina koji se ovdje desio nad nesrpskim stanovništvom bio toliki da je to podrazumijevalo zaista uključenost velikog broja ljudi, da je to podrazumijevalo čitav sistem koji je bio u službi zla. Tako da ja vjerujem da veliki dio stanovnika koji su možda stariji malo da se mogu toga sjećati, da je svjestan stvari koje su se dešavale ovdje. Tokom rata u Prijedoru je ubijeno 102 djece, uglavnom Bošnjaka. Roditelji još uvijek pokušavaju da im podignu memorijal, no dozvole lokalnih vlasti nema. Inicijativa bijelih traka, odnosno dan bijelih traka, je simbol borbe protiv poricanja zločina prije svega i borbe protiv diskriminacije i segregacije. Ubijena djeca su nedužna djeca i vrijeme je da zaista svi budemo ljudi. Da postoji određena doza empatije, da se ne smiju se ubijena djeca, ubijeni civili, mučeni civili gledati kao predstavnici, odnosno članovi neprijateljske strane. Tu su nedužna djeca, građani Prijedora i okolnih mjesta koji su nedužni, izgubili svoje živote u onome što se desilo 92. Ove Lego kocke na glavnom Prijedorskom trgu simbolizovale su 31. maja 2015. godine na dan bijelih traka spomenik toj nevinoj djeci. U koloni aktivista i građana koji su šetali s bijelim trakama nije bilo nikoga iz lokalne vlasti Prijedora. Poruke su uputili dan prije na obilježavanju stradanja srpskih žrtava. O bošnjačkim gradonačelnik odbija otvoreno da razgovara. Ali sa Kozare su iz Prijedora uvijek dolazile poruke mira i danas je poruka građani Prijedora, nemojmo da nam se ovo ikada više desi, nemojte da nam ginju ljudi, djeca, bez obzira koje vjere ili nacije bili. Da li ćete možda šetati? Apsurdno je da od mene neko traži da ja budem 5 minuta s njima, a ja hoću da budem 365 dana sa svojim sugrađanima. Više od polovine od ukupno 50.000 prijedorskih Bošnjaka, skoro 30.000 osoba prošlo je kroz logore u ovom gradu. Trnopolje se pamti po potresnoj slici izgladnjelog logoraša Fikreta Alića, čovjeka sa žice. Keraterm po ubici zvanom Cupo i jednoj noći u kojoj je ubijeno preko 200 Bošnjaka. Ono što se desilo u Prijedoru je jedno od najvećih stratišta u Bosni i Hercegovini kad govorimo o civilnom stranovništvu. Dakle, u Prijedoru pomeni, mada ako nema presude, ja mogu da recimo da kažem, ono što se desilo u Prijedoru je genocid. Ne postoji, ali kad se radi ubijeno djece, kad se radi o zatvaranju civila, odvođenjem od svojih kuća, silovanjem, mučenjem, dakle, tu nema ali. Te osvete
po kojima se govori i priča, oni su nas u Drugom svjetskom ratu, mislim, mi možemo da idemo do Balira ili, mislim, kad će te osvete stati? Jer kroz ovu našu istoriju možda po prvi put je taj 30. maj 92. godine predstavljao datum kad Srbi nisu dozvolili da budu pokoreni, već se po prvi put uspjeli organizovati i odbraniti svoj grad i na taj način sačuvati živote svog naroda. Žrtve koje su se desile nakon toga u svakom slučaju su velike i sve zločine koji su se dešavali nakon toga smatram da trebaju svi da odgovaraju za to, ali također trebaju da odgovaraju i ljudi koji su pokrenuli napad na ovaj grad, koji su ranuli, pobili ljude na Hambarnama, na drugim mjestima, jer da toga nije bilo, možda bi danas nastavili živjeti u nekoj vrsti sloze ili na kraju krajeva sa života i ne bi došlo do ovoga svega do čega je došlo. Ja bih postavio pitanje, pa šta recimo za 20 godina ako se desi, ne daj Bože, novi rat i postoji bude neka osveta nad srpskim stanovništvom Prijedora za 92. Da li će tad ta osveta biti opravdana? U analizi događaja na punktu u Hambarinama 22. maja 1992. godine, Međunarodni krivični sud za bivšu Jugoslaviju u presudi Milomiru Stakiću, šefu kriznog štaba, utvrdio je da su incidenti koji su poslužili kao osnova za reakciju srpskih političkih i vojnih vlasti bili samo izgovor za započinjanje etničkog čišćenja u područjima na kojima su se mahom nalazili Bošnjaci. Logor Omarska među posljednjim je zatvoren. Za 100 dana kroz njega je prošlo 3000 zarobljenika. Ubijeno je njih 700. U mnogim presudama je navedeno da su se u Omarskoj dešavala ubistva, silovanja, mučenja, maltretiranja, sakaćenja, hapšenja i progon ljudi iz političkih, nacionalnih ili vjerskih razloga. Poznata je takozvana Bijela kuća u kojoj je svaku noć bilo ubijanja. Odluka da se raspuste logori u Prijedor za mnoge je značila kraj muka. Logoraši su vjerovali da idu na razmjenu u Travnik, među njima i Sabahudin. Prije samog razdvajanja, znači kad smo došli u Ilovsku, ušli su na vrata autobusa i rekli su da idemo za razmjenu, da iziđemo napolje, da ne nosimo ništa sa sobom, sve će doći za nama. Ljudi su krenuli vani, ja sam uspio samo da pogledam gdje se nalazim, vidio sam da nema tu, da sam u šumi na makadamskom putu i da tu vjerovatno nema nikakve razmjene. Ostao sam u autobusu zajedno još sa nekih 6 recimo ljudi, 5 vojno sposobni, jednim na nosilima. Na kraju taj autobus su ubacili žene i djecu, a dva autobusa koja su bila prazna, sve one koji su izišli navodno da idu za razmjenu su prebacili u ta dva autobusa i dovezli na ovo mjesto. Bile su to Koričanske stijene i bio je to 21. avgust 1992. na obroncima Vlašića između Travnika i Skender Vakufa. Umjesto razmjene stiglo je naređenje da stanu na ivicu provalije. Uslijedili su pucnji u leđa. Svjedočili su to preživjeli koji su život sačuvali bacivši se ranije u provaliju. Oni koji su direktno bili izvršioci ovog zločina, 324 godine zatvora su izrečene, znači, direktnim izvršiocima i oni koji su učestvovali u organizaciji ovoga zločina. Ako pogledamo nekako, da kažem, hajde matematiku, ako se može govoriti o njoj, za 200 ljudi koliko je strijeljano u jednom danu i da je izrečeno kazne oko 210 godina, onda se dođe do podatka da je za svakog ubijenog odgovara se sa godinom i 5 dana. Nije to težina kazne za težinu ovakvog zločina. Težinu kazne Bošnjaci Prijedora očekuju nakon preostalih presuda u Hagu. Do sada su za najteže zločine u ovom gradu Haški tribunal i sud Bosne i Hercegovine izrekli 54 pravosnažne presude, za procjenjuje se više od 3000 ubijenih. Thank you.